14 Aleksić, 16 Milijan Kocka, 21
ana ortaklığı. Haydi çıkın. Ne başa yoksa bu çocuğun açık aşkım. Rabat senden ne beni yazgın. Thank you.
Izmjerenje objeve se ne izlazi Milijan Bocka na paketu u Kaša Aleksića. Thank you.
Damir Hasanović i Sigrista Sigran Mašić. Thank you.
uvijek je bilo vjerovo mjesto, a u vrkića i ulazi u učenica. Thank you.
Thank you.
Diego Rabela, Manovića Mečka. Dva bacanja Mana Miljanovića. Thank you.
Miloš Komata na treća leća greška. Thank you.
18 do 19 minuta ulazimo sa prekošću u druge plus 11. 16-19. Branimir Mašić, Branimir Mašić.
Miloš Komadina, četiri. Thank you.
Oh,
jednog gledala. U ekipi Zrinskog u igru ušao sam Marka Stenica Petrić u mjesto Diego Kapelana. Sedmi boj na Kucu. Thank you.